Ubijeljeni su za 19 porodica uručeni ključevi kuća izgrađenih u okviru programa za oporavak od poplava, stambeno zbrinjavanje, koju finansira Evropska unija, a realizuje lokalna uprava i UNDP. Reč je o porodicama iz Balatuna, Broca, Pučila, Batkovića, Popova, Amajlija, Patkovače, Dijelova i jednoj porodici koja živi na urbanom području Bijeljine. Ovo je već nekoliko godina, od 2014. godine, zajedno sa Evropskom unijom, koja je uglavnom finansijer i UNDP koji je implementator ovog programa, rešavao na pitanju oporavka od poplava. Grad Bijeljina je sigurno, evo i po svemu se vidi, bio najveći stradalnik 2014. godine u Bosni i Hercegovini i evo sve ovo što radimo, pokušavamo da ljudima nadoknadimo, nadomjestimo ono što je voda odnijela. Sa ovim projektom što završavamo ovih dana, ovih još 50 kuća, od tih 50 kuća danas su ljudi dobili 18 ključeva i sad ćemo ići u Popove da dodijelimo i 19. ključ. Ukupno 50 sad kuća i prije smo uradili oko 30 kuća i više od 1000 ljudi su dobili tada i u ovom projektu, u dva projekta, u dva poziva, popravak kuća više od 10 miliona, gotovo 11 miliona maraka je Evropska unija uložila u ovaj projekt. Program za oporavak od poplava, stambeno zbrinjavanje predstavlja nastavak napora Evropske unije na ublažavanju posljedica katastrofalnih poplava iz 2014. godine. Program započet u septembru 2017. godine ima za cilj da stambeno zbrine i ekonomski osnaži najugroženije porodice čiji su domovi oštećeni ili uništeni u poplavama i klizištima. Ja sam vrlo poseban na nas, na Evropsku uniju, koji smo bili odmah ovdje u Bosni i Hercegovini kad se ova katastrofa desila. I ovo je, mislim, za vas jedan vrlo lepi primjerak jednom iz osnovnih principa funkcioniranja Evropske unije. I to je princip solidarnosti. Kad treba pomoć, Evropska unija pomaže svojima zemljama, članicama, ali i drugima zemljama, samo zbog toga da su bili u nuždi. Saradnju grada Bijeljine sa donatorima pozitivno je ocenio predstavnik UNDP-a Hoš Muhamedov, koji je naveo da se radilo na zajedničkim ciljevima da se pomogne ljudima čija je imovina stradala u poplavama. Grad Bijeljina predstavlja odličan primjer jedne jako dobre saradnje između razvojnog programa Ujedinjenih nacija, to jest UNDP-a, Evropske unije, i predstavnika vlasti grada Bijeljine, koji su imali zajednički cilj, a to je da se posljedice katastrofalnih poplava iz 2014. ublaže. Projekat se nalazi u drugoj fazi koji se financira od strane Evropske unije i predviđeno je da se napravi 50 novih stambenih jedinica. Također u okviru ove faze projekta bit će sanirano otprilike 130 novih domova u cilju ublažavanja negativnih posljedica poplava. Kako je istakla korisnica programa za oporavak od poplava u naselju Popovi, ova bitka je ipak okončana srećnim krajem, ali je i zabeležila velike štete. Zaista mnogo smo se napadili, obe poplave, strašno je bilo. A sada? Ovo je sad milina, ovo je sad zaista nešto što, ne znam, stalno govorim hvala i hvala. Evropska unija za ovaj program, koji se sprovodi u 44 opštine i grada na području cijele Bosne i Hercegovine, donirala je 84 miliona evra. Sredstva uložena u Bijeljinu u ovoj drugoj fazi su 2,7 miliona, a u obe do sadašnje faze projekta skoro 11 miliona maraka, od kojih je Evropska unija donirala 8,2 miliona.